Rebalans budžeta Republike Srpske, koji se obično razmatra na jesen, već je upućen u Narodnu skupštinu. Osnovni uzrok je drastičan pad prihoda od 238 miliona maraka, međutim, okvir budžeta se rebalansom povećava, ali se očekuje ogroman budžetski deficit. Okvir budžeta u ovom rebalansu povećan je za 188 miliona maraka i okvir budžeta po rebalansu iznosi 3 milijarde 613 miliona maraka, a predvidjeli smo ga budžetom za ovu godinu 3 milijarde 425 miliona. Također smo predvidjeli da će u ovoj godini biti suficit od 20 miliona. U ovom momentu smatramo, po našim procjenama, da će biti deficit od 412 miliona maraka. Iz Ministarstva financija kažu da su zbog očekivanog deficita smanjili troškove za oko 41 milion maraka. Međutim, to nije dovoljno, pa će Republika Srpska ponovo da ide u dodatna zaduženja. Parlamentu je upućen zahtjev za izmjenu okvira za dugoročno zaduženje Republike Srpske. Prema budžetu za 2020. godinu, odluka o dugoročnom zaduženju iznosila je 315 miliona maraka, a nova odluka iznosi 678 miliona maraka. Od tih 678 miliona maraka na domaćem tržištu je zaduženje 354 miliona, već smo se zadužili 214, znači ostaje još negdje zaduženje 140 miliona na domaćem tržištu, a 323,8 miliona su kreditna sredstva od Međunarodnog monetarnog fonda, Svjetske banke, Evropske komisije, Evropske banke za obnovu i razvoj. Očekujemo pad brutodruštvenog proizvoda u Republici Srpskoj za 3,5%, kaže Vidovićeva. Međutim, ona uvjerava da drastična povećanja ukupnog zaduženja neće probiti gornju granicu od 60% brutodruštvenog proizvoda.